120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Danijela Korać, a ovo su najnovije vesti. Kompanija Lidl Srbija otvorila je tačno u 8 časova vrata svoje prodavnice u Vršcu na adresi Nikole Neškovića broj 39. Pažljivo odabran asortiman od 1500 proizvoda i ovoga puta je dočekao potrošače, a Lidl je pripremio i atraktivne slavljeničke cene. Osim novootvorene prodavnice u ovom gradu, sa radom su počeli i objekti u Inđiji, Jagodini i Kikindi, a radno vreme svih Lidl prodavnica je od 8 do 22 časa svakog dana u nedelji. Besplatno savjetovanje na temu primjene novog međunarodnog standarda finansijskog izveštavanja za mala i srednja preduzeća i poresko-računovodstvene aktuelnosti vezane za kraj poslovne godine održat će se u petak 23. novembra u hotelu Srbije u Vršcu. Savjetovanje je namenjeno privatnom sektoru kao i poreskim i finansijskim savjetnicima. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da će danas preko banke Poštanska štedionica izvršiti isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za oktobar 2018. godine, a da će privremenu novčanu naknadu za oktobar 2018. licima koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije isplatiti u petak. Urološkoj ambulanti opšte bolnice Vršac još danas i sutra u vremenu 10 do 14 časova obavljaće se preventivni urološki pregledi muškaraca. Kod pacijenata starih od 40 godina, koji se do sada nisu javljali urologu, testirat će se vrednosti PSA, a kod mlađe populacije radit će se pregled i USD testisa. Pregledi su besplatni, za njih nije potreban uput, kao ni overena zdravstvena knjižica. Udruženje muzičara Vršca Saksi i Centar Milenijum u saradnji sa PGP RTS-om i Festivalom Bunt pod pokroviteljstvom grada Vršca do 24. novembra organizuje šesti festival autorskih bendova Tower Rock Fest. Tokom tri festivalske večeri u studiju Vršačkog Centra Milenijum publici će se predstaviti 14 bendova koji će tom prilikom koncertno predstaviti svoj autorski i izvođački potencijal. Festival počinje večeras u 21 čas. U Vršcu danas uglavnom oblačno i hladno, najviša temperatura do 7 stepeni. Pratili ste 120 sekundi, naredne vesti na programu su za sat vremena. Hvala vam na pažnji. 120 sekundi, televizije Banat.